Fudbalerke Spartaka spremne su da ostvare još jedan dobar rezultat. U nastavku Superlige, utakmici 11. kola na gradskom stadionu, gostovaće ekipa Požarevca. Trenutno stanje, ali pre svega igra na terenu, ide u prilog domaćim igračicama koje žele da ovaj prvi deo takmičenja završe maksimalnim učinkom. To ćemo samo eto tako da odradimo što je još ostalo. Rezultat neće izostati. Imamo još jednu utakmicu sa Požarevcem kod kuće. Sa tom utakmicom završavamo ovaj deo polusezone i opšte takmičarske utakmice za ovu godinu. Nakon toga još AREP Statik imaju utakmicu kvalifikaciju sa Španijom i onda idu na zasluženi odmor svi zajedno i sigurno tamo ne do januara će imati neki svoj program gde treba da odmore, a i neke stvari da raduckaju, da dođu spremni na pripreme.